Marko Radovanović, član Orientiring kluba Parećin, beleži odlične rezultate na ovogodišnjem prvenstvu Srbije u ovom sportu. On se nedavno vratio sa prvenstva jugoistočne Evrope, koje je održano krajem avgusta u Moldavi, gde je nastupao kao reprezentativa Srbije. Ja sam trčao juniorima na tom prvenstvu. Prvog dana je bio sprint distanca, tu sam bio osmi, za malim zaostatkom za prvim. Drugog dana je bila duga distanca, staza mi je bila 8 km i tu sam bio sedmi, isto za malim zaostatkom za prvim. Bila je i srednja distanca gdje sam bio sedmi, isto. U štafeti smo bili četvrti, posle druge uzme su bili prvi, ali smo posle pali na četvrto mesto. Na ovom takmičenju učestvovali su predstavnici 15-ak istočnoevropskih zemalja, a Srbiju je pored Marka predstavljao i njegov klubski drug Sava Lazić. Upravo su njih dvojica trenutno vodeći na tabeli prvenstva Srbije u orijentiringu u pojedinačnoj konkurenciji. Stigli smo do 11. kola, ostalo su još dva kola do kraja lige. Na početku sam bio, sve sam druga mesta zauzimao, Sava Lazić, naš senior, je bio prvi. To sam održao to mesto drugo i nadam se da ću održati do kraja. Mi smo trenutno sedmi kao klub, znači bodovanje klubova u Ligi Srbije. Međutim, Marko Radovanović i Sava Lazić trče u seniorskoj kategoriji, to je M21, ne elita. A iako je Marko mlađi, jer je uspešan, dobro trenira, znači trči u seniorskoj. Sava Lazić je prvi nakon, znači, tih 11 kola, a Marko Radovanović je drugi u najjačoj elitnoj kategoriji. Orientiring klub Paraćin ove godine proslavlja 30 godina postojanja. Za sve ove godine on je reprezentaciji Srbije podario nekoliko reprezentativaca. Markov otac, Dejan Radovanović, predsjednik Orientiring kluba, kaže da u klubu trenira 30-ak takmičara. On smatra da dobri rezultati uglavnom zavise od sadašnjeg trenera i bivših članova kluba. Kao što ima košarkaška reprezentacija ili vaterpolo reprezentacija, dobre trenere, dobar rad sa mladim ljudima, tako mi u Orientiring klubu Paraćina imamo rad sa mladim ljudima, imamo dobre takmičenje koje su bili i oni sami reprezentativci, kao što je Slobodan Radovanović, Dejan Avramović, Aleksandar Milojković, Dejan Ilić, Dragan Krsti, Dejan Radovanović, sad da ne nabrajam redom, svi su oni bili u reprezentaciji i normalno da će da to znanje prenesu na mlade takmičenje. Znači, neverovatno imamo dobru školu i dobar rad sa mladim ljudima kao klub, Orientiring klub Paraćin. Uz maraton i triatlon, orijentiring je jedan od najzahtevnijih sportova današnjice, u kojem trke mogu trajati i po nekoliko sati. Marko je nastavio porodičnu tradiciju, a ovaj sport trenira od svoje 10. godine. Pa to je izuzetno težak sport i treba se razmišljati, nije samo golo trčanje, nego i razmišljanje. I treba da se trenira dosta kondicija i nije to samo pešačenje ili planinarenje, to je ozbiljan sport gde su bitne i čak nekad i sekunde. Koristi se kompas i mapa kako se orijentišemo, imamo čip koji overavamo kontrolne stanice i sad imamo posebnu opremu u kojoj trčimo koja se lako suši i koja je lagana za trčanje. Marko Radovanović je pod zastavom Srbije nastupio i na Evropskom juniorskom prvenstvu u Belorusiji, gde je u konkurenciji od oko 120 takmičara osvojio solidno 70. mesto.